Zašto koristimo kombinaciju radijalnih talasa i fokusiranih talasa u lečenju diskus hernije? Lečenje diskus hernije neinvazivnim metodama sve više dobija na značaju, a jedna od najsavremenijih terapija uključuje kombinaciju radijalnih i fokusiranih shock wave talasa. Ova metoda se koristi kako bi se postigao maksimalni efekat u smanjenju bola, poboljšanju pokretljivosti i ubrzanju procesa regeneracije tkiva. U čemu je razlika između radijalnih i fokusiranih talasa? Radijalni shock wave talasi deluju površinski i šire se u obliku talasa koji se postepeno raspršuju kroz tkivo. Njihova uloga je pre svega povećanje cirkulacije, smanjenje mišićne napetosti i podsticanje metabolizma u zahvaćenom području. Ovi talasi su posebno efikasni za opuštanje mišića koji dodatno opterećuju kičmu, poboljšanje prokrvljenosti i smanjenje upalnih procesa, stimulaciju prirodnih mehanizama oporavka tela. S druge strane, fokusirani shock wave talasi prodiru dublje u tkivo i omogućavaju precizno ciljano delovanje na tačno određenu tačku. Njihova primjena je ključna za direktno delovanje na oštećene diskove i nervne strukture, razbijanje kalcifikata i smanjenje pritiska na nerve i ublažavanje hroničnog bola koji nastaje zbog iritacije nervnih korenova. Zašto kombinujemo ove dve metode? Kombinacija radijalnih i fokusiranih talasa daje sinergijski efekat. Dok radijalni talasi pripremaju okolno tkivo i poboljšavaju cirkulaciju, fokusirani talasi deluju tačno na uzrok problema. Ovakav pristup nam omogućava brže ublažavanje bola i ukočenosti, efikasnije uklanjanje upale i otoka, dugotrajnije rezultate u lečenju diskus hernije. Zahvaljujući ovoj kombinaciji, pacijenti često osjećaju olakšanje već posle nekoliko tretmana, a uz pravilan pristup terapiji moguće je značajno poboljšati kvalitet života bez potrebe za agresivnim medicinskim intervencijama. Jedini smo centar u okruženju koji raspolaže sa dva tipa fokus aparata uz kojih možemo regenerisati oštećene nerve, tetive, pa čak i kosti na dubini od 12 cm. Takođe, jedini raspolažemo sa laserom M8 koji ima visoko analgetsko dejstvo i tako našim pacijentima omogućavamo što brži i ugodniji oporavak. Zakažite specijalistički pregled kako bismo na vreme otkrili problem i predložili odgovarajući protokol lečenja.